ovog vikenda počinje druga faza memorijalnog turnira RTS Igramo za 16. Fudbalerima se priključuju i košarkaši u basketu 3 na 3, a širom Srbije igraju se kvalifikacione utakmice. U Nišu je održan žreb, a turnir u tom gradu počinje predstojećeg vikenda. Na turniru u Nišu igra 16 ekipa, a timovi su se dogovorili da svoje nastupe posvete jednom od najredovnijih učesnika ovog takmičenja, sportskom novinaru Aleksandru Nikoliću, koji je na lečenju u Turskoj. Aleksandar je prošle godine oboleo od leukemije i u Turskoj čeka transplantaciju matičnih ćelija. To mi zaista predstavlja veliki impuls i daje mi dodatnu dozu pozitivne energije da se još jače i još čvršće uhvatim u koštac s ovim protivnikom sa kojim se driblom već 10-11 meseci. RTS-ov memorijal u Nišu se organizuje već 7 godina. Niške ekipe među najuspešnijima su na finalnom takmičenju u Beogradu. Mi smo kao Dom zdravlja 2 puta osvajali turnir u Nišu. Najteže ga je osvojiti u Nišu, to je sigurno, zato što je turnir ovde izuzetno jak. U drugim gradovima bude slabije. Očekivanja su uvek najviše s obzirom da smo 3 puta bili učesnici finala i nažalost sva 3 puta smo poraženi. Nadam se da ove godine ako dođemo do finala biće više sreće. Turnir u Nišu počinje 9. marta, a utakmice će se igrati u vojnom objektu Šivara.